Poštovani gledalci, pratite žurnal. 13. april prolazi u znaku sljedećih vijesti. Ni 7 mjeseci nakon otkrivanja tunela ispod Višeg suda nema informacija o motivima i nalogodavcima. Opštine i njihova preduzeća za poreze duguju više od 80 miliona eura. Danilovgrad bilježi porast broja slučajeva porodičnog nasilja. Ipak u skloništu za žrtve trenutno boravi samo majka sa troje djece. Rukometašice izgubile od Njemačke sa Slovenijom za plasman na olimpijske igre. U nedjelju sunčano do 26 stepeni. Pompezno je bivša vlada obećavala da mafija neće pobijediti državu i to sve dok se gazilo po dokazima u prokopanom tunelu ispod srca crnogorskog pravosuđa. No nakon tačno 7 mjeseci danas ne znamo puno više nego onog dana kada su mjestom zločina prošetali bivši premijer i ministri. Osim osumnjičenih da su iz obližnjeg stana do Višeg suda prokopali tunel, javnost još ne zna koji su motivi, ali ni nalogodavci ovog dijela. Ali znamo da nije bilo promaje, tunel možda ne bi ni bio otkriven. Istraga o kopanju tunela do depoa Višeg suda traje više od 7 mjeseci, a početak sudskog procesa se ni ne nazire. Motivi i nalogodavci ovog kriminalnog poduhvata i dalje su nepoznati. Osim Vladimira Erića, optuženog za kopanje tunela izručenog iz Švedske, ostali osumnjičeni su pušteni da se brane sa slobode, a Vrhovni sud je kao razlog za to naveo i dugotrajnost istrage. Prema odredbama ZKP istraga može trajati najduže 6 mjeseci u ovim, da kažem, nekim složenijim predmetima. Zakon predviđa izuzetak da može trajati i duže, ali samo kada za to postoje opravdani razlozi. Međutim, u konkretnom slučaju ne postoje opravdani razlozi za ovoliko trajanje istrage i ovo nije samo moj stav i moje ocjene, već i stav Vrhovnog suda Crne Gore koji je iznio u odluci. Pitali smo osnovno državno tužilaštvo za status istrage i očekivani sudski epilog. Obavještavam vas da se predmet nalazi u postupku istrage. Zbog zaštite interesa postupka, za sada nije moguće saopštiti više detalja. Poslednja informacija je da su stigli rezultati DNK vještačenja izuzetih tragova. DNK tragovi Nikole Milačića, jednog od osumnjičenih, nisu pronađeni. A prema nezvaničnim informacijama do kojih je došla naša televizija, nema DNK tragova barem još jednog osumnjičenog. Rezultat DNK vještačenja takav da nigdje nema DNK profila mog branjenika. Uslijed nedostatka dokaza protiv mog branjenika da je na bilo koji način povezan sa predmetnim događajem, smatram da je jedini mogući epilog ovog slučaja obustava istog. Čak i nakon 7 mjeseci istražitelji nisu uspjeli da pruže čvrste dokaze o identitetu počinitelja i motivima upada u depo Višeg suda. Tunel koji je korišćen za provalu u depo Višeg suda zabetoniran je 9. oktobra prošle godine, što je inicirao tadašnji premijer Dritan Abazović, sprečavajući time dalje istražne radnje na licu mjesta. Smatram da je interes upravo i okrivljenog, ali svih organa i učesnika u ovom postupku, da se ovaj postupak svede na najmanje moguće vrijeme, odnosno trajanje, što je i obaveza svih, kako sam već prethodno objasnila, organa koji učestvuju u ovom postupku, što, kako i danas vidimo, evo svedočimo da se tužilaštvo u potpunosti od te odredbe zakona oglušilo. Iz depoa Višeg suda nedostaje ukupno 19 komada vatrenog oružja, uključujući 13 pištolja, 3 revolvera i 3 puške. Dio tog oružja potiče iz predmeta koji još nisu okončani. Pored oružja, nedostaju i manje količine droge, registratori i mobilni telefoni, što je evidentirano tokom popisa, 6 mjeseci nakon otkrića prokopanog tunela.
Jovan Vučurović izabran je za predsjednika izvršnog odbora Nove srpske demokratije. Na sjednici glavnog odbora te partije, kako se navodi u saopštenju, lider stranke Andrija Mandić posebno se zahvalio dosadašnjem predsjedniku izvršnog odbora Milutinu Đukanoviću. Vučurović je istakao da će novi saziv tog stranačkog organa izuzetnu pažnju posvetiti izbornim kampanjama, posebno izborima u Budvi i Andrijevici, gdje se očekuje pobjeda koalicija okupljenih oko NSD-a. Na sjednici je konstatovana i podrška listi za budućnost Budve i njenom prvom čovjeku Mladenu Mikijelju. Ministar evropskih poslova Mađarske Bok Janoš poručio je da je cilj te zemlje da Crna Gora zatvori što je više moguće pregovaračkih poglavlja do kraja godine. Janoš je to kazao tokom razgovora sa crnogorskom ministarkom evropskih poslova Meidom Gorčević u Budimpešti. Tokom posjete Mađarskoj, Gorčević se sastali sa ministrom pravde te zemlje Bencom Tužonom. Ona je navela da je naša država nakon 12 godina pregovora spremna da ih okonča, te da će biti potrebna sva podrška kako u vidu prijateljskog glasa u evropskim institucijama, tako i u vidu ekspertske pomoći i razmjene iskustava. Opštine u Crnoj Gori, kao i preduzeće čiji su one osnivači, za poreze duguju više od 81 miliona, a za kredite oko 108 miliona. Najzaduženije opštine su Podgorica, Nikšić i Budva, dok za poreze najviše duguju Cetinje, Berane i Pljevlja. No nije rastao samo dug opština, već i broj zaposlenih. Poreski dug opštine u Crnoj Gori firmi, čiji su oni osnivač, na kraju prošle godine bio je 81,31 milijona eura, od čega se oko 45 milijona odnosi na reprogramirani dug, a 36 milijona na tekući. Za poreze i doprinose najviše duguju Berane, Bijelo Polje, Rožaj, Ucinj i Cetinje. Tu smo konačno u suočenju sa onim što smo znali što se dešava, ali niko nije htio to da kaže i tu trebamo da smo zahvalni ministru Vukoviću, što je konačno objelodanio podatke koji sadrže ono što je kreditni dug, odnosno dug iz finansiranja, koji je većinom vezan kako za investicije, tako i za transferne zajmove kojima se razvijaju investicije. Osim dugova za poreze, gotovo sve opštine imaju dugove po osnovu kredita. Ukupan dug je oko 108 miliona, od čega je 67 miliona ino dug, dok se 41 milion odnosi na domaća zaduženja. U apsolutnim iznosima najviše za kredite duguju Budva, Podgorica i Nikšić, dok Bar, Žabljak, Mojkovac i Petnica nemaju kredita. Ta vrsta dugovanja pokazuje finansijsku neodrživost većine opštine, još veću finansijsku neodrživost novoformiranih opština i ovu našu tekuću pizmu i sičiju da je važnije da znamo koje su granice nego da li nam je opština održiva ili nije. No dugovi ne sprečavaju opštine da zapošljavaju. Prema podacima Ministarstva financija, opštine sa preduzećima imaju oko 16.000 zaposlenih, a u prošloj godini zaposleno je više od 1.000 novih radnika. Najviše novozaposlenih je u Podgorici i Budvi. Bez obzira što se veliki broj ljudi zaposlio, što su povećane zarade, kvalitet javne usluge, neovisno od toga da li je na makronivou ili na nivou jedinica lokalne samouprave, osim par samouprava je išao nizlaznim trendom. To je duboki rizik koji ne može da se ispravi preko noći. Većina opština ostvaruje prihode iz egalizacionog fonda, odnosno iz budžeta za podršku manje razvijenim opštinama. Kasalica smatra da bi trebao razmisliti da se taj novac ne daje opštinama, već da se preusmjeri za plaćanje poreskih dugova. Danilovgrad bilježi porast broja slučajeva porodičnog nasilja, no ipak ono se dovoljno ne prijavljuje, kazala je za prvu direktorica skloništa za žrtve nasilja u tom gradu Milica Đukanović. Od početka osnivanja u njemu je, odnosno od osnivanja u njemu je boravilo 12 osoba, a mi smo provjerili koliko ih je trenutno u skloništu. Toplinu doma, majka i njeno troje djece zbog porodičnog nasilja zamijenili su skloništem u Danilovgradu gdje su pronašli svoj mir i spokoj i trenutno jedini borave u njemu. Pored bezbjednog smještaja obezbjeđena su im tri obroka dnevno i dvije užine. To nam je kazala direktorica akcije za ženska i dječja prava Milica Đukanović. Korisnicima se pruža i psihološka podrška, individualno i grupno savjetovanje, rad sa korisnicima na njihovom osnaživanju kako bi nakon izlaska iz skloništa bili osnaženi i spremni za samostalan život.
pravo na smještaj u naše sklonište, odnosno prihvatilište, mogu da ostvare crnogorski državljani sa prebivalištem na teritoriji države, stranci sa odobrenim privremenim ili stalnim boravkom u državi, azilanti ili stranci pod supsidijarnom zaštitom, jednako kao i crnogorski državljani. Najveći broj žrtava koji je potražio pomoć u skloništu je sa teritorije Danilovgrada, koji bilježi porast slučajeva porodičnog nasilja. Ipak, kako ističe direktorica, brojne su barijere zbog kojih se nasilje ne prijavljuje, posebno kada je riječ o starijim muškarcima, odnosno ženama. Mislim da što više dolaze novije generacije, da se sve više mijenja taj trend i ta zamisao da je biti žrtva nasilja sramota i da je to nešto što treba da se sakrije i da se o tome ćuti, pogotovo kod mlađih djevojaka. Naravno, dešavaju se i situacije u kojima žrtve osjećaju krivicu zbog toga što se desio taj čin nasilja i traže odgovornost u sebi, ali kao što sam i navela, upravo radom individualnim sa žrtvama mi mijenjamo na neki način svijest same žrtve. Ovo sklonište, jedno od četiri u Crnoj Gori, a jedino u Danilovgradu, pruža uslugu smještaja do godinu dana. Finansirano je od strane Ministarstva rada i socijalnog staranja i u njemu je zaposleno 7 osoba. Od početka osnivanja, odnosno prošle godine, u njemu je boravilo 12 osoba. Viši sud odredio je pritvor do 30 dana Igoru Božoviću, koji je u petak uhapšen na kapiji iz Puškog zatvora po nalogu specijalnog državnog tužilaštva. Boževiću je juče istekao trogodišnji pritvor nakon što je uhapšen u Portugalu po Interpolovoj potjernici iz 2017. zbog više krivičnih djela. Podsjetimo, pred Višim sudom u toku je postupak protiv Boževića i Slobodana Kašćelana zbog optužbi da su krajem maja 2010. godine organizovali kriminalnu grupu čiji su se članovi bavili švercom droge, iznudama, zelenašenjem, pranjem novca i davanjem mita. Čućemo i ostale vijesti. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom započeo je milion i po vrijednu rekonstrukciju šetališta 5 Danica na potezu od hotela plaže do Meljina. Prva faza podrazumijeva pripremne radove koji će biti završeni prije početka ljetnje sezone, dok će druga faza, odnosno glavni radovi, biti izvedeni na jesen. Direktor morskog dobra Mladen Mikijelj navodi da će realizacijom ove faze biti kompletirani radovi na čitavom šetalištu. Ministarstvo unutrašnjih poslova intenziviralo je aktivnost na uspostavljanju sistema za automatsku razmjenu podataka, koji će omogućiti organima sprovođenje zakona i još efikasnije djelovanje u borbi protiv svih oblika kriminala. Iz MUP-a se objasnio da je riječ o sistemu definisanom sporazumom za unapređenje saradnje u suzbijanju kriminala, koji su 2021. godine potpisao i Uprava policije, Ministarstvo pravde, ljudskih i manjinskih prava, financije i socijalnog staranja, te Vrhovni sud, Vrhovno državno tužilaštvo, Sudski savjet, Centralna banka i Sektor za financijsko-obavještajne poslove Uprave policije. Policija je u akciji Alkohol sankcionisala 17 vozača, od kojih je 6 uhapsila. Uprava policije objavila je na mreži X da je zbog vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci uhapšena jedna osoba, a druga jer je odbila da se podvrgne testu na prisustvo narkotika. Navodi se da ih je sudija za prekršaj kaznio sa po 1000 eura. 4 osobe koje su uhapšene zbog vožnje u pijanom stanju kažnjene su sa po 300 eura. Autoputem Princeza Ksenije od početka godine prošlo više od 530.000 vozila. Autoputem je u 2023. godini prošlo 2,3 miliona vozila, a u 2022. godini od njegovog otvaranja sredinom jula prošlo je ukupno 1,14 miliona vozila. Prioritetna dionica puta Bar Boljare otvorena je svečano 13. jula 2022. godine, a narednog dana je puštena u saobraćaj. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Učenici škole Vladimir Nazor uskoro bi mogli useliti u nove prostorije. Košarkaši budućnosti Voli počeli sa Zadrom meč prvog četvrtfinala ABA lige.
Zgrada osnovne škole Vladimir Nazor srušena je u martu 2022. a kamen temeljac za novu zgradu postavljen je tek nekih godinu i po nakon toga u avgustu 2023. Od rušenja učenici su primorani na takozvano podstanarsko školovanje, na što se nije bilo lako naviknuti. Međutim, sadašnjom dinamikom radova, nova zgrada škole za njih bi mogla biti ubrzo spremna. Već više od 3 godine učenici i profesori osnovne škole Vladimir Nazor u specifičnoj su situaciji. Njihova škola srušena je 2022. godine, a od tada su svoje školovanje nastavili na neobičan način. Djeca zajedno sa nastavnicima putuju u druge škole u kojima održavaju nastavu, a sve zbog toga što svoje učionice nemaju. U početku nadležne institucije nisu reagovale odgovorno i iz tog razloga nastavni kadar, odnosno cijeli kolektiv Vladimir Nazor škole zajedno sa roditeljima i sa djecom organizovao je i javne časove i proteste da skrenemo pažnju na nas i da apelujemo na nadležne da reaguju odgovorno prema situaciji koja je nas zadesila. Podstanarsko školovanje u početku je teško padalo svima, pogotovo djeci. Međutim, vremenom su se prilagodili, a vjetar u leđa daju im obrisi nove školske zgrade koja se podiže tamo gdje je stara srušena, kao i međusobna saradnja i podrška. Upravo nas to jedinstvo između nas, roditelja i djece, održalo i sa ponosom mogu da kažem da naša škola i posle 3,5 godine ovakvog izazovnog perioda broji preko 1000 učenika, ima preko 100 zaposlenih, nemamo tehnološkog viška, tako da je to nešto što je sigurno za veliku pohvalu. Nova škola izgledat će znatno modernije i imat će veće prostorne kapacitete. Radovi teku planiranom dinamikom i rok za otvaranje škole je 25. februar iduće godine. Prva škola, odnosno stara škola, je bila paviljonskog tipa iz 3 paviljona, tako da a ova škola je iz jednog dijela, tako da ima velike razlike i u izgledu i ova će biti većeg prostornog kapaciteta, tako da savremena škola nas čeka i to je što nas mnogo raduje. Izuzetno smo ponosni na to što već imamo prijavljenih 5 odjeljenja prvaka, tako da imamo i dalje veliko povjerenje roditelja, što nas čini također mnogo ponosnim. Do tada će djeca i dalje nastaviti da svakodnevno putuju u druge škole. Oni imaju organizovan prevoz do osnovnih škola Novka Ubović, Marko Miljanov i do gimnazije Luča u Doljanima. Muškarac naoružan nožem ubio je najmanje 6 osoba u tržnom centru kod Sidneja. Više osoba je povrijeđeno, među njima i 9-mjesečna beba čija majka je preminula u bolnici od posljedica ranjavanja. Policija je saopštila da je napadač mrtav. Utvrđuje se motiv napada koji najvjerovatnije nije teroristički akt. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Ministarstvo zdravlja Hamasa saopštilo je novi bilans od 33.686 ljudi ubijenih u pojasu Gaze od početka rata između Izraela i palestinskog islamističkog pokreta 7. oktobra. Za 24 sata zabilježeno su još 52 smrtna slučaja, navodi se u saopštenju ministarstva. Dodaje se da je 76.309 povrijeđenih u više od 6 mjeseci rata. A tu pirirovali ma? Poslednji reaktor u nuklearnoj elektrani Zaporožje u Južnoj Ukrajini zatvoren je dok se borbe nastavljaju na tom području već 3. godinu. To znači da je svih 6 reaktorskih jedinica sada u stanju hladnog gašenja. Tokom postupka nije pobjegla nikakva radioaktivnost, napisala je Ruska uprava postrojenja na Telegramu. Ukrajina i Rusija i ranije su optuživale jedna drugu za napad na elektranu koja je još uvijek blizu linije fronta. Jedna osoba je poginula, 10 je povrijeđeno kada je kabina udarila u stup koji drži žičaru kod turskog ljetovališta Antalija. Saopštile su turske vlasti. Jedan od stubova žičare srušio se iz nepoznatih razloga, a 8 ljudi u kabini, koja se raspala nakon udara u stup, palo je na stjenovito područje. U Budvi trenutno boravi oko 9.000 turista, od čega je oko 5.000 u privatnom, a 4.000 u hotelskom smještaju. U hotelima najviše turista iz Njemačke, Velike Britanije, Španije, dok su gosti iz regiona uglavnom u privatnom smještaju. Turistički poslenici kažu da su zadovoljni najavama i rezervacijama u predsezoni, te da ukoliko se ovaj trend nastavi, očekuju uspješnu glavnu turističku sezonu.
Predsezona u metropoli crnogorskog turizma dobro je počela. U hotelima je 10% više gostiju nego lani, u isto vrijeme, a najviše iz Njemačke, Velike Britanije, Španije. U komunikaciji sa hotelijerima u saznanju smo da imaju dosta dobre najave za predsezonu, počev od vaskršnjih i prvomajskih praznika, te da ukoliko se taj trend najava takav nastavi, oni očekuju i mnogo bolju glavnu turističku sezonu. Tu su i nezaobilazni gosti iz regiona koji uglavnom borave u privatnom smještaju, kao i državljani Rusije, Ukrajine, Turske, ali i Azerbejdžana. U gradu je u poslednje vrijeme zabilježen i veliki broj izletnika, i to iz SAD-a i Njemačke. Oni kod nas dolaze preko Dubrovnika autobusima, jeli, u Dubrovnik stižu kruzerima, tako da dolaze u obilazak Budve. Cifra, odnosno broj izletnika do danas je dostigao nekih 1000, tako da je to, eto, zanimljiva informacija. Turisti koji su odlučili da posjete našu zemlju u aprilu uživaju u prirodnim ljepotama, ali i gostoprimstvu. Ja sam agent za putovanje iz Londona i apsolutno volim Crnu Goru. Smještena sam u Budvi, svi su jako druželjubivi. Apsolutno je sve prelijepo, obožavam vaše pejzaže, spektakularni su sa svim ovim planinama. Dolazim iz Poljske, ovdje je prelijepo, dosta je restorana, more je prelijepo, voda čista. Prvi put sam u Crnoj Gori. Dolazimo iz Kanade. Posjetili smo Podgoricu i bar, sada smo u Budvi. Priroda je prelijepa. Ljudi su divni. Dolazim iz Izraela. Stigli smo prije par dana i jako smo zadovoljni. Sve je dobro, divno i moja žena je ovdje. Hotelijeri se pripremaju za veći priliv gostiju. Zadovoljni su rezervacijama i najavama. Te očekuju da će im ova predsezona biti bolja nego prošlogodišnja. Kada govorimo o nekim dominantnim tržištima, to su i ove godine tržišta Francuske i Velike Britanije, zatim tržišta Zapadne Evrope, zatim tržište Baltika, onda imamo interesovanja i sa ovih dalekih tržišta, dakle iz Izraela, Kine, Kazahstana, očekujemo dolazak gostiju ovog ljeta iz Egipta i naravno ne smijemo zaboraviti naše goste iz regiona koji će također i ove godine doći u velikom broju. A svi koji se odluče da u narednom periodu posjete Budvu moći će da uživaju u brojnim manifestacijama. Trenutno je u pripremi Međunarodni budvanski karneval koji će ove godine imati rekordan broj učesnika, a bit će organizovan i bogat kulturno-zabavni program. Crnogorske rukometašice izgubile su od Njemačke 28-24 u drugom kolu kvalifikacionog turnira za olimpijske igre. To znači da će direktan duel za plasman igrati u nedjelju sa Slovenijom, koju predvodi Dragan Adžić. Nije se moglo protiv Njemačke, ali iz ovakvog meča izvući će se pouke za najbitniji protiv Slovenki. Nema dilemu selektorka Bojana Popović. Mnogo promašenih zicera, pogotovo sa desne strane, to je i široko i sa krila. Nas je dolo u situaciju da se one odlepe toliko koliko su odlepe. Na kraju zadnjih 20 minuta smo stabilizovali i napad i te šanse koje smo stvorili smo dali i automatski rezultat išao i gore. Tako da sam zadovoljna onim što su one pružile. Što se tiče mnogo odbrambenih stvari, što se tiče fajta i što se tiče nekog davanja do samog kraja, rezultat je taj na kraju samom, ali utakmica kao utakmica nam je donela dosta toga zbog onog što sutra sledi, da se ono osjećaju malo bolje. Odbrana je nešto što je bilo uglavnom na nivou tokom meča, a napad je potrebno da bude mnogo bolji za narednu utakmicu. Rukometašice nemaju dilemu da će tako i biti. Borile smo se do kraja, smatramo da smo imali dobru igru, realizacija je bila danas loša. I to je samo što uzimamo iz ove utakmice, uzimamo ovaj pristup igri, borbeno, srčanost i naravno dobru odbranu. Dobru odbranu, a realizacija ćemo biti sigurno bolje. Ulog za duel sa Slovenijom je jasan. Četvrti uzastopni plasman na olimpijske igre. Nema ni vremena ni razloga, mislim da stugujemo jer smo stvarno dobro odigrali utakmicu, tako da sutra još spremnije, još jače, znamo što je u logo olimpijska viza. Došli smo po to i želimo da uzmemo i da idemo kući sa kartom za Pariz. Utakmica je u 16 sati. Košarkaši budućnosti Voli počeli su meč četvrtfinala ABA lige protiv Zadra. Utakmicu Morač igra se od 19 sati, a trenutno je 24-23 za Zadar. Četvrtfinale se igra na dvije pobjede, a drugi susret je u Zadru 19. aprila. Eventualna majstorica je u Podgorici. ST Derbi sprema se za duel sa Crvenom zvezdom. Podgoričani će imati nemoguću misiju protiv evroligaša.
i ekipe koja je završila prva na tabeli regularni dio. Ipak poručuju da će dati maksimum i pokušati da pruže što bolji otpor crveno-bijelima. Prvi duel je u Beogradu u ponedeljak, a revanš u Podgorici za 7 dana. Jedina moje očekivanja za taj meč su da odigramo dosta bolju utakmicu nego prije dva kola što smo igrali u regularnom dijelu protiv njih. Mislim da nismo odgovorili fizički na koliko bi trebali da odgovorimo i mislim da imamo dosta prostora da naučimo naših grešaka od prošle utakmice i da probamo utakmicu da svedemo na što manji broj grešaka jer smo već upoznati protiv kakve ekipe igramo. Novak Đoković je poražen od Kaspera Ruda u polufinalu Mastersa u Monte Carlo. Norvežanin je slavio u tri seta. Prvi je riješio sa 6-4, Đoković uzvratio sa 6-1, da bi Rudu odlučujućem sa 6-4 stigao do prve pobjede protiv Đokovića u međusobnim mečevima. Rud se bori za 11. titulu u karijeri, a u finalu ga čeka Stefanos Tsitsipas, koji je napravio malo iznenađenje i pobjedio Janika Sinera u tri seta. Grk ima priliku za treći trofej u Monte Carlo. U nedjelju će kiša padati u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim predjelima Evrope. Na jugu će biti sunčano i veoma toplo. Najtoplije će biti na Balkanskom i Pirinejskom poluostrvu, temperatura preko 30. Najhladnije na sjeveru Rusije, temperatura oko 5. Na Balkanskom poluostrvu u nedjelju sunčano i veoma toplo. Maksimalna temperatura od 25 do 31 stepen. U Crnoj Gori u nedjelju pretežno sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umjeren jugoistočni vjetar. Jutarnja temperatura 8, najviša dnevna 26 stepeni. U Podgorici sunčano. Duvaće slab vjetar. Minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 23. Pratili ste žurnal. Ostanite uz Prvu. Želimo vam ugodno večer.